Ovo je zemlja koja se zove Bosna i Hercegovina. U ovoj zemlji se pljačka na sve strane. I opet će najveću cijenu za to platiti građani ove zemlje. Ne dam ostavku, neće ova vlada podnijeti ostavku. Neće, iz hiljadu razloga. Kada će početi štrajk? Skoro dva mjeseca nije održana sjednica Doma naroda parlamenta Bosne i Hercegovine. Samo jednim potezom. Ukupno ukradeno 64 miliona maraka. Država propada, a vladajući kotamani se sve više bogati. Sve trpi, šuti, bit će bolje, bit će bolje. Pa ovo je država za požalku. Naši političari lošu. Ali premijer slaže, on ne može biti simpatičan. Kako ste vi otkupili taj stan? Ima, po zakonu. Kako? Pa po zakonu. Certifikatom? Po zakonu sam otkupio. Pa je li certifikatom je u noci? Ne sjećam se, nijem po zakonu. Ja se ne zveni, ja vas gledam svijet obraza ovdje. Jedna marka je za neke ljude, nisa ona imica. Nismo na ulici. Nismo niko! To nije spriječao zastupnike da uredno primaju plaće s razmeri od 3 do 5 hiljada kondestibilnih maraka. A šta će, šta se otključiti, tako je neka i bude. Jes, za penzionere malo teško, ali ja sam penzija, mala penzija. Bila, al se nikad nije ugasila, svaki rata rano preživjela. I pljačkana i gorila, al se nikom nije pokorila, država je uvijek uzljubila. Sve do ovog posljednjeg rata, bila nam je redovna, pa i dobra plata, za Europu dosta se radilo, pa i dalje Bakić robu šalje. Amerika doba kupac bila, dolarana dosta ostavila. Kija Švenska se pojavi, vozi robu, ništa ne ostavi. Mislili su krivaju da kupe, ali no cijene oni dali skupe. Kupiše i domaće barabe preko jece, sa što nije džabe. Tenderu bili jeftino, krila je kupili, advokate nisu mi pitali, pa su ljudi brzo potpisali. Odiću se svoje tužbe cijele, da ne smiju nikoga da tuže, ni za plata, ni za kamate. Radni sad će njima da uvežu penziono, će da im uplate i da daju sve po dvije plate. Nova firma koba javi radi, sve dok vlada milione vadi, oslobodiše i kriva i nog duga, svojim građi jeftinije daju, a i struju oni garantuju. Što radni svi tužbe ne daju. Čekat će i makar gladni bili, jer su oni sve to zaradili. A kamate zatezne su dali, pa ne kreću branko i znaju da krivaju svu džabe ne daju, jer će ispast lopovi na kraju.
još bi bila duža, ali nam reći otvorene pruža. Obećuje sve će biti u redu, vratit će nam za ostale plante. Staž vezati na biro posla, sam ću tužbe sa kamatom osam, to će Lada nekada isplati. Mora kriva je opsati, moraš radit, ne pitaj za pare, utri smjene, ne pitaj za vrijeme. I subote sve će rade biti, samo u nedjelju možeš odmoriti.